Ministarstvo za sport, kulturu i mlade Tuzlanskog kantona podržalo je znatno veći broj kolektiva i projekata, što dodatno doprinosi razvoju sporta na Tuzlanskom kantonu. Podržano je 167 projekata i aplikacija sportskih klubova. O ovoj temi ovo jutro razgovaramo sa Erminom Jusufovićem, šefom Odsjeka za sport. Dobro vam jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala, bolje vas našao. Evo, gospodine Jusufović, u odnosu na prethodnu godinu, ove godine Ministarstvo za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona podržalo je znatno veći broj sportskih aktivnosti. Pa jeste, evo, u prošloj godini je na ovom javnom pozivu o kojem razgovaramo bilo podržano tek nešto preko 48% aplikanata na javni poziv, što je bio jedan signal da se dodatno angažujemo i uključimo svi mi u ministarstvu na čelu sa ministrom Gazićem, i mi smo naprosto u ovoj godini na takav način i pristupili. Iako smo prije toga sve ove naše propise u skladu sa instrukcijom naše revizije morali određeno meri korigovati, nakon tog dijela u pripremi javnog poziva i odluke za sport, pristupili smo edukaciji sportskih organizacija sa područja Tuzlanskog kantona i svih zainteresovanih strana na način da uspješnije apliciraju na javni poziv, na sve javne pozive koje naše ministarstvo u toku godine objavljuje. I nakon toga imali smo jedan cilj da ove godine procenat prolaznosti bude 80%. Mi smo ga gotovo dosegnuli, negdje preko 79% uspješnih aplikanata smo ostvarili ove godine, što je zaista jedan lijep uspjeh obzirom evo, na rezultate iz prethodne godine. A i nama velika satisfakcija obzirom da smo uložili jako puno energije u komunikaciji sa našim korisnicima usluga. Prije svega, kada je u pitanju ovaj javni poziv o kojem razgovaramo, mi smo imali infodan u BKC-u ovdje u Tuzla, gdje se obzirom na okolnosti iz prethodne godine, ove godine pojavio veliki broj sportskih organizacija koje su tražile informacije. Nakon toga smo omogućili da svi oni kojima trebaju informacije pozovu na kontakt telefone u toku javnog poziva nas u ministarstvo. I naravno, svi oni koji su došli u ministarstvo da se lično obrate za pomoć, za sugestiju, za neku instrukciju, mi smo ih sve primili. I na kraju evo, imamo osjećaj da iste sam stepen zadovoljstva svih korisnika usluga, a i nas u ministarstvu koji služimo tim našim sportskim organizacijama sa područja cijelog kantona mnogo veći nego što li je to bio ranije. Evo, spomenuli ste veoma zanimljive i podatke i statistiku. Koliko ste zadovoljni svim time? Pa moram priznati da sam poprilično zadovoljan. Dogodile se još neke sitnije stvari koje nismo mogli predvidjeti u ovom trenutku, ali evo, sve to je nama signal da u nekom narednom periodu još dodatno popravimo, da ne kažem drugačije, te naše propise kako bismo i ovaj procenat od 20% onih koji nisu ostvarili pravo na dodjelu sredstava u nekom narednom periodu smanjili, naprosto kako bismo u pravom smislu te riječi bili i ministarstvo sa područja cijelog kantona, i kako bismo uveli u pravo sve sportske organizacije u svim uslovima i kriterijima tamo kada su u pitanju naši javni pozivi. Nadam se, evo, obzirom da smo i ove godine imali korisnike sredstava u svim pojedinačnim kriterijima, nadam se da ćemo tako nastaviti u budućnosti i da ćemo otvoriti sebi prostor da radimo i neke kreativnije stvari, da radimo neke stvari za vizavi budućnosti. Naravno, za sve to će nam trebati i podrška i feedback svih korisnika usluga, a ovdje ću napomenuti da je Savjet za sport odigrao i igra veoma značajnu ulogu kada su u pitanju kreacije tih propisa i na određen način abrijeti svega onoga nabolje. Svakako bitna je ta komunikacija zajednička da bi sve to i uspjelo. Tako je. Mi smo ostvarili komunikaciju sa svim savezima, nešto intenzivniju sa ovim krovnim savezima, Sportskim savezom Tuzlanskog kantona i Sportskim savezom osoba sa invaliditetom Tuzlanskog kantona. Ali evo, kontinuirano pozivamo, zovemo na dogovor, prihvatamo primjedbe i sugestije svih ostalih kolektiva i nadamo se evo, da će ovaj trend biti nastavljen u budućnosti i da ćemo imati stepen zadovoljstva, ali evo da ćemo se uspjeti izboriti za nešto značajnija sredstva u budućnosti kad je u pitanju sporta. Zapravo, koliko ovakvi događaji doprinose razvoju sporta na području Tuzlanskog kantona? Pa, doprinose jako puno. Evo, jutro sam imao priliku prije dolaska ovdje
potpisati ugovor sa korisnikom usluga koji nije mogao jučer stići na ovo potpisivanje ugovora i taj korisnik je prvi put ostvario pravo, do sad nije ispunjavao uslove i oni su prezadovoljni. Pogotovo i koji ulaze u pravo, koji su prvi put, recimo kaže čovjek, ja sam dobio otprilike onoliko koliko sam očekivao i niste ni svjesni koliko mi ovo znači i za budućnost kluba i za djecu, ali i za manifestacije koje se održavaju na području Tuzlanskog kantona u velikoj mjeri im je olakšalo provođenje svih tih planiranih aktivnosti. Mm-hmm. Evo, podržano je 167 projekata i aplikacija, ali tako? Tako. Koliko je izdvojeno novca za ovu namjenu? Kada je pitanje ovaj javni poziv, mi smo imali ukupno raspoloživa sredstva u iznosu od 889.000, od čega 100.000 konvertibilnih maraka otpada na javna preduzeća u oblasti sporta. 789.000 je znači za sve ostale sportske kolektive, a od toga smo imali unutrašnju raspodjelu na način da je 80% sredstava predodređeno za vrhunski kvalitetni sport, vrhunski kvalitetni sport lica s invaliditetom, kvalitetni sport, kvalitetni lica s invaliditetom, te omladinski sport. I tu smo, kad je u pitanju ovo omladinski sport, a preostali 20% je naravno išlo na sportske manifestacije, sport za sve. Kad je u pitanju taj omladinski sport, moramo ovdje konstatovati da je uprkos mnogo većem broju aplikanata nego što je to bio prethodne godine, omladinski sport zadržao neki nivo stečenih prava, što je bila i intencija pri kreiranju propisa za ovu godinu. Ona je tako da mi je to posebno drago da upremo što većeg broja najmlađih sportista na području Tuzlanskog kantona i da olakšamo i sportistima i njihovim roditeljima, ali i sportskim kolektivima koji se trude u ovom današnjem vremenu da dovedu djecu u sportske dvorane, na fudbalske terene i bilo gdje da korisno potroše svoje vrijeme. Evo, kada ste već spomenuli omladinski sport, koliko su zapravo mladi zainteresovani za sam sport? Da li se prijavljuju na projekte? Koliko znaju o projektima? Pa, kada je u pitanju ovaj sport za omladinske uzrasne kategorije, on u suštini uvijek pripada sportskim kolektivima koje i nisu po defaultu omladinske. Kada je u pitanju samo zainteresovanje za bavljanje sportom, nažalost nije onoliko koliko bismo mi željeli. Zbog čega? Pa siguran sam da tome jako doprinose i ove društvene mreže i sporedne aktivnosti koje naprosto odlače pažnju, koje su onako malo ugodnije, komfornije za proživljavati i provoditi. Ali evo, mi se nadamo da ćemo i kroz druge komplementarne aktivnosti našeg ministarstva, kao što je školski sport, za koji posredstvom kantonalnog školskog sportskog saveza izdvajamo određena sredstva za provođenje aktivnosti školskog sporta, da ćemo i na taj način stvoriti određenu kritičnu masu i jednu bazu koja će biti baza sportskim kolektivima na području Tuzlanskog kantona i mislim da smo na pravom putu u ovom trenutku, u ovoj godini. Imao sam priliku recimo prisustvovati kantonalnom takmičenju u odbojci u Gradašcu gdje za jedan dan u 4 sportske dvorane nije se uspjelo završiti takmičenje. Znači, ogroman broj djece je zainteresovan kako za odbojku i te druge školske sportove. Tako da, evo, nastojat ćemo u narednom periodu razviti svijest prije svega kroz škole, kroz školska takmičenja kako bismo omogućili i određenu bazu i dali na uvid i sportskim klubovima sa područja cijelog Tuzlanskog kantona u broj djece, u zainteresovanosti talenta za određene sportove. Tako da, evo, nadam se da ćemo svi zajedno uspjeti da ponovo napravimo da je bavljenje sportom in. Svakako. Koliko zapravo roditelji igraju ulogu u svemu tome, a znamo da je njihova uloga bitna? Pa jeste, evo, imamo situaciju gdje, na primjer, u uspješnim sportskim pričama o omladinskim uzrasnim kategorijama, koliko god žrtvu podnosila ta djeca koja pored školskih obaveza imaju te sportske koji ulažu jako puno energije i vremena. I obično je po defaultu u takvim pričama i za uspješnog sportiste stoji i porodica koja sve to na određen način trpi, koja svoje slobodno vrijeme izdvaja kako bi omogućilo djetetu da stigne na sve te obaveze. Naprosto roditelji danas i voze djecu na treninge, tako da svi roditelji koji imaju djecu u sportskim kolektivima znaju koliko je to s jedne strane žrtva, a s druge strane koliko donosi benefita naprosto i tom djetetu i u sportskom razvoju i u socijalizaciji, ali i roditeljima kojima je u svakom slučaju stalo da njihova djeca danas sutra izrastu, osim uspješne sportiste i uspješne ljude koji će biti ono poštovani, cijenjeni u društvu, koji će se na kraju krajeva izboriti za svoj položaj. Ministarstvo za sport, kulturu i mlade Tuzlanskog kantona često objavljuje pozive, aplikacije da se mladi mogu uključiti, ali naravno i svi drugi sportaši.
Pa jeste, mi imamo, pored ovog javnog poziva za sport i javni poziv za sportsku infrastrukturu, ali posebno bih ovdje podcrtao javni poziv za školske i sportske nagrade i za stipendije na godišnjem nivou. Ta javni poziv je negdje na nivou od 140.000 konvertibilnih maraka. Ove godine smo imali preko 200 školskih i sportskih stipendija. Znači, te stipendije su dobila djeca koja su učestvovala u školskom sportu na području Tuzlanskog kantona, a oni najbolji koji su dopali do federalnog nivoa su dobili nešto izdašnije nagrade. Kada su pitanje ove stipendije za ostvarene rezultate u 2023. godini, mi smo dodijelili, ne znam sad tačno, 82, čini mi se, sportske stipendije za najuspješnije sportiste sa područja Tuzlanskog kantona, što je također značajan napredak u odnosu na prošlu godinu kada je taj broj bio manji negdje za, čini mi se, 30-ak. Tako da, kada sve ovo uzmemo i činjenicu da sufinansiramo i taj školski savez Tuzlanskog kantona, da motivišemo i nastavnike koji nisu isključeni iz ovog sistema nagrađivanja, a i same učesnike, siguran sam da ćemo napraviti još jedan dodatni napredak kada su u pitanju zainteresovanosti, motivi djece da se bave sportom, barem kroz koliku toliku satisfakciju u vidu novčanih nagrada i priznanja za sve ono što radi u toku godine. Vjerujemo da će tako biti i u budućnosti. Pa evo, i mi se nadamo i čvrsto vjerujemo. Moram vas pitati, kada su u pitanju korisnici, koliko su zapravo zadovoljni sa podrškom ministarstva? Pa jako je teško iz perspektive nekog koji je uposlenik ministarstva pričati o stepenu nekog zadovoljstva naših korisnika. Mi uvijek vjerujemo i nastojimo da taj stepen bude što veći. Nemamo neke tačne podatke, nismo radili anketiranje naših korisnika usluga, ali obzirom na neki feedback koji dobijamo obilaskom terena, manifestacija sportskih kolektiva, mislimo da smo na dobrom putu. I zbog svega o čemu sam govorio na početku ove vaše emisije, zbog otvorenosti ministarstva, zbog i ovih procenata o kojima smo govorili, znači da smo doprli u značajnom mjeri. Da je dovoljno, vjerovatno nije, jel, mi ćemo nastojati da taj stepen zadovoljstva popravimo na najveći mogući nivo, da sve one koji su nezadovoljni primimo, da sa njima porazgovaramo i da omogućimo da oni u budućnosti ostvare prava tačno po onoj mjeri koliko je propisano našim propisima. Kakva je budućnost sporta na području Tuzlanskog kantona? A iskreno se nadam da je svijetla. Obzirom na sve rečeno ovdje i na jednu činjenicu da mi očekujemo i da država na kvalitetni način stane iza cjelokupnog sportskog sistema, pogotovo kada su u pitanju ovi reprezentativni sport i sportski reprezentativci i sve ono. Nadamo se da ćemo dočekati tu vertikalu koja će zaštititi sport, koja će preuzeti svako u svojoj nadležnosti dio finansiranja, a do tada ćemo mi nastojati sa ovo sredstava s kojima raspolažemo izvući maksimum, sufinansirati, kao što nam je i praksa, o tome nisam govorio, da naše ministarstvo sufinansira sve članove reprezentacije sa područja Tuzlanskog kantona, što pojedinačnim odlukama ministarstva, što odlukama iz tekuće rezerve vlade Tuzlanskog kantona, tako da smo mi i u ovoj godini i prethodnim sufinansirali odlaske na najveća takmičara paraolimpijaca u streljaštvu, atletičara, karatista, stonotensera, tako da evo i u tom dijelu nastojimo biti jedan faktor motivacije da lokšamo i roditeljima i klubovima sa područja Tuzlanskog kantona i moram kazati da imamo izuzetno dobru saradnju sa državnim savezima koji su nezaobilazan faktor u proceduri kada je u pitanju sufinansiranje tih reprezentativnih takmičenja. Tako da iskreno se nadam i čvrsto vjerujem i kao sportista i sada sportski radnik da je budućnost sporta na Tuzlanskom kantonu dobra, da je bolja nego što je ovo trenutno stanje i mi ćemo svakako kao resorno ministarstvo nastojati da na što bolji mogući način budemo servis svim korisnicima naših usluga. Zapravo mnogo je sportskih klubova, različitih klubova učestvovalo i na svjetskim takmičenjima. Ministarstvo je bilo podrška, što je veliki značaj. Tako je. Kada su u pitanju ta netipična takmičenja, to su takmičenja na koja sportski kolektiv ostvari plasman u toku takmičarske sezone koja ne mogu biti planirana, ministarstvo je tu pristupilo sa posebnom pažnjom i olakšalo samu proceduru pristupa sredstvima. Tako da imamo i klubove kao što je evo jedan od najuspješnijih klubova, trenutno rukometni klub Sloboda koji je ostvario pravo na sredstva. Imamo u sljedećoj odbojci također klub koji je učestvovao na klubskom takmičenju. Imamo Strijelce i Živinica koji su posredstvom Paralimpijskog komiteta učestvovali na evropskom takmičenju i kvalifikacijskim takmičenjima za paralimpijske igre, a tu su i karacisti
koje ima i ministarstvo podržalo nastupe na balkanskom, evropskom i čini mi se svjetskom takmičenju u ovoj godini. Evo, za kraj nam još kažete, da li ministarstvo nastavlja ulagati u sport kada je u pitanju Tuzlanski kanton? Nastavlja, naravno. Mi ćemo nastojati da omogućimo imaju prije svega i nešto značajniji dio sredstava, ali evo i da sve ovo što imamo na raspolaganju objektivno, korektno, sportski proslijedimo do korisnika usluga. Iskreno se nadamo da ćemo obezbijediti dostatna sredstva, ali i da ćemo biti prije svega dobar domaćin, dobar servis korisnicima naših usluga i da ćemo zajedno raditi sa cjelokupnim sportskim sistemom na poboljšanju i uslova i kriterija i svega onoga što čini jedan sportski sistem. Svakako. Hvala vam mnogo što ste bili naš gost i podijelili informacije sa našim gledateljima. Hvala vam.